Dobar dan svima, evo nas u novom podcastu, Bog Toni. Pozdrav Sandra. Kao što možeš primijetiti, mislim da, a i da će naši slušatelji primijetiti, ja sam unaprijedila svoj zvuk jer zadnja dva podcasta bila su iritantno pucketajuća, pa se nadam da je ovaj tehničko unapređenje će doprinijeti tome da ćemo ovu temu financijske pismenosti koju danas mislimo obraditi bolje proširiti nego one zadnje dvije o kojima smo pričali. Pa evo, za uvodno samo financijska pismenost često nas pitaju na raznim webinarima, konferencijama, radionicama što to je. Ja sam puno godina svojeg obrazovanja uložila u financijsko znanje, ali moram priznati da me o ovim drugim komponentama o kojima ćemo danas pričati nisu baš učili. Pa evo, Toni, možda da objasnimo za početak što je financijska pismenost, pa da malo i krenemo možda u neka istraživanja i kako mi Hrvati generalno stojimo po tom pitanju. Da, tako, ovo je dosta bitna tema i sama si rekla, njoj nas baš i ne uče u društvu, eventualno evo, osobe kao što ti koji možda imaju nekakvu ekonomsku pozadinu su dobro utvrdile ovaj dio financijskog znanja, ali ne nužno ove druge komponente, a znači financijska pismenost po nekoj definiciji OECD-a prema njihovim istraživanjima se dijeli na tri komponente, dakle financijsko znanje, financijsko ponašanje i odnos prema novcu, odnosno prema trošenju novca. Tako da treba biti svjestan da su sve tri komponente bitne, da nije samo znanje dovoljno. Tako da evo vidjet ćemo možda komponentu po komponentu ćemo ići, vidjet ćemo što zapravo znači svaka od tih komponenti, ali što ulazi u te izračune, ali evo i za početak da kažemo da OECD znači ne vrednuje jednako svaku komponentu, nego daje nekakvu težinu, barem u svojim istraživanjima, 35% financijskom znanju, znači otprilike trećina, financijskom ponašanju čak 45%, znači oni su nekako uvjerenja da je financijsko ponašanje možda i najbitnije i odnos prema trošenju novca još nekakvih 20% koji ulazi barem u te njihove izračune prema procjeni financijske pismenosti. Da, i ono što smo evo, u ovom istraživanju koje ćemo danas komentirati, ja sam pročitala da zapravo te komponente nisu visoko korelirane, što znači i što potvrđuje neku tezu, a i ono što doživljavam svakodnevno je da moje kolege financijaši isto tako znaju vrlo biti loši u upravljanju svojim financijama, jer znanje nije samo dovoljno, znači i nije visoko korelirano, što znači da osoba koja puno zna ne znači da se odgovorno ponaša prema svojim novcima, a da ne govorim ovaj odnos kad pričamo o odnosu, tu generalno vidjet ćemo i sami imamo priličan problem. Ali nismo, ja mislim, čak ni rekli ono suštinski, jel, što je zapravo financijska pismenost, pa kaže OECD da je to kombinacija financijske svijesti, znanja, vještina, stavova i ponašanja potrebnih za donošenje dobrih financijskih odluka i konačno postizanje individualnog financijskog blagostanja. Evo, tako da, znači, ono suštinski rekli bi da je to financijsko znanje i njegova primjena u svakodnevnom životu, ako mogu pojednostaviti. Tako je, da. Rekli smo je već nekoliko puta, nije dovoljno samo znati, bitno i primijeniti. Ono što se kaže, u postolara su najgore cipele, jel? Tako da često to i vidimo i nekako ljude, evo možda ti Sandra najbolje znaš koji su tvoje struke i tako dalje, pa ne znaju baš upravljati osobnim financijama, to je dosta često pojava, tako da onda nije ni čudno zašto nekakav prosječan građanin koji možda nema niti ovaj dio financijskog znanja, koji možda nije izgrađen na nekakvoj dobroj bazi kao neko koji ima obrazovanje u tom polju, nije onda ni čudno da takva osoba se također ne može brinuti o svojim financijama na nekakav optimalan način. Pa dobro, evo ja sad predlažem da malo prođemo kroz ovo istraživanje koje je rađeno, ja mislim već treći put i HNB, a to ćemo priložiti podcast i video, napravio nekako sumarne rezultate tog istraživanja prema metodologiji OECD-a, pa da malo pogledamo kako to zapravo ono u brojkama, jer nekako ti ja najbolje razumijemo, ja bih rekla, kad vidimo postotke, manje nam je ova priča možda to jasna. Pa evo, možda da komentiramo tu nekakvu ukupnu financijsku pismenost. Evo, Toni, daću ti riječ pa da ti malo obrazložiš kako to izgleda. Da, pa evo, dosta su neke zanimljive tu stvari kad gledamo ukupnu financijsku pismenost i dosta njih ima nekako i smisla, to jest logično, recimo da mlađi od 19 godina imaju
nižu razinu financijske pismenosti, što je logično, znači nisu imali niti dovoljno vremena da steknu niti znanja, niti vještine, ni iskustvo u životu možda za tako nekakve stvari, ali isto tako recimo i skupina 60+, znači nešto stariji građani također imaju niže razine nego oni srednje dobi. Ja bih rekao da je to možda i nekako jel, ostavština i možda i bivšega sistema i nekako puno manjih mogućnosti koje su ljudi imali prije samo nekoliko desetljeća što se tiče i nekakvih financijskih proizvoda, mogućnosti štednje, investiranje itd. Ipak je danas to puno šire nego nekad. Tako da, evo, znači ta dob je jedan od faktora, barem kažemo u prosjeku, jel? Isto tako i obrazovanje, dakle vidimo osobe koje su visoko obrazovane imaju nešto višu razinu financijske pismenosti, dakle ukupno ove sve tri komponente. Pa evo, možeš ti, Sandra, onda dalje da vidimo koji su još drugi tu faktori. Pa ono, definitivno novac, jel, koliko zarađujemo, je jedan od faktora, jer normalno ljudi koji bolje zarađuju imaju priliku možda i nešto investirati, pa ih ta tema generalno i više zanima. Vidimo tu razliku, pa onda veličina mjesta gdje živimo, znači manja mjesta ili sela, pogotovo jel, ruralne područja, tu su ljudi slabije financijske pismenosti i evo, nešto što je mene iznenadilo, kažu generalno najniža ocjena financijske pismenosti u sjevernoj Hrvatskoj, to je meni ono osobno iznenađenje. Možda kad se gledaju sve te tri komponente, nisam im bila tog dojma. Najviše je u Zagrebu, ok, mislim da iz ovih razloga koje smo gore naveli i suštinski i nekako i logično, a zatim evo, moja Slavonija i nije tako loša. Znači Slavonija, Banovina, Kordun i Lika generalno nisu loše u tom ukupnom gledanju financijskoj pismenosti. Jel sad kad uđemo u komponente, pretpostavljam da ćemo dobiti malo i odgovore. Ono što me malo čudi da ne navodi se, bar ne u ovom sumarnom dijelu, odnosi između pismenosti žena i muškaraca, gdje su žene po nekim bar istraživanjima koje sam ja ranije čitala slabije financijski pismene. I rekla bi iz svih ovih tu navedenih razloga, svi jedan od ono najčešćih je to što manje zarađuju, a rekla bi da on tu preteže. Je, definitivno. Doduše, poslije to vjerojatno je nekakvi kulturološki razlozi, iako danas se to poprilično mijenja, tako da evo kod nekako novije generacije ipak je puno više udio žena koje su visoko obrazovane. Čak ako se ne varam, u velikoj većini razvijenih zemalja danas žene i prednjače čak u to nekakvom dijelu visokog obrazovanja, tako da evo, nadamo se da se ti trendovi mijenjaju, tako da tu dolazi ipak do nekakve veće jednakosti. Da, mislim da će ta tema biti ono koliko je recimo neki porodilni penalizira te žene koje završe, možda i završe neke više škole, a onda kroz karijeru zapravo počnu kaskati za svojim nekakvim ono, kolegama sa fakulteta. Dobro, ja predlažem da krenemo sad komponentu po komponentu, evo financijsko znanje, možda ću, evo ja ću započeti obzirom je to neka moje područje. Financijsko znanje, kao što smo vidjeli, jedna trećina ukupnog po definiciji, ja bi se s tim složila i ako bi mu rado dala nešto više. Kad gledam ove svoje kolege, njihov spas je u tome što dobro zarađuju, jel? Pa onda ne osjećam možda te probleme koje ono, nekakav prosječni Hrvat osjeća, kad, znači ne izvlači ih toliko znanje koliko ih izvlači ta nekakva, neki viši prihodi. E sad, kad gledamo financijsko znanje, generalno tu smo zapravo mi prilično napredovali u odnosu na nekakva prijašnje ocjene i kaže ovdje da smo na nekih 70% mogućih bodova, što je prilično dobar rezultat. Kasnije ćemo vidjeti što je tome razlog, ali evo, možemo ugrubo reći, prvo kažemo, unaprijedili smo rezultate u odnosu na 2019. kad je rađeno zadnje izraživanje, a ja bih rekla da je pridonijela inflacija ovome obrazovanju svih nas koje se dogodila zadnjih godina i generalno, ja bih rekla, u svijetu je digla tu svijest u financijskom znanju. Isto, znači opet imamo istu priču, mlađi lošiji, oni stariji od 70 su lošiji, obrazovanje čini veliku razliku, tako da tu kažem nema, to je slično onome suštinski kako smo objasnili uvodno, ali kad uđemo u neku komponente, evo kao što sam rekla, znači financijsko
znanje i prva točka je inflacija. 95% građana je svjesno utjecaja inflacije, ali tek 75% zna riješiti neki problem, odnosno zadatak s inflacijom, što vidi se da tu je jedan određeni raskorak između svjesnosti i samog znanja. I evo, kao što sam rekla, da, evo, i istraživanje potvrđuje, znači, ove zadnje godine i ovaj utjecaj koji smo osjetili svi na kućne budžete je doprinio i tome znanju. Pa evo, jedan dobra strana u lošem je inflacije ta što nas je naučila o važnosti čuvanja kupovne moći našeg novca. Pa evo, Toni, ajde please objasni onda i ove ostale faktore. Da, pa evo, to je dosta zanimljivo kako se to financijsko znanje se u globalu povisilo unutar svega nekoliko godina i voljeli bismo, recimo, Sandra, ti, ja i drugi koji se s tim bave možda uzeti zasluge za to, ali najvjerojatnije se tu radi ipak o nekakvom direktnom iskustvu sa povišenom inflacijom, ja bih rekao, jer to je bila praktički jedina komponenta financijskog znanja koja je imala nekakav onako baš značajan rast unutar nekoliko godina. Ostale komponente, dakle, koje mjere financijsko znanje, znači, to je bio nekakav zadatak koji je zahtijevao shvaćanje koncepta kamate na zajam, vrlo slični rezultati, isto tako izračun jednostavne kamate, izračun složene kamate, dakle, vrlo slični rezultati između 2019. i 2023. kad se radilo zadnje istraživanje, također slični su rezultati i sa nekakvim shvaćanje koncepta rizika, dakle, odnosno povezanosti rizika i prinosa, to često spominjemo, onako ne postoji neka investicija koja daje visoke prinose bez određene doze rizika, tako da to su sve nekakve ono komponente koje su manje više imale iste rezultate, dakle, između 2019. i 2023. rekli smo već nekako shvaćanje inflacije daleko najveća razlika. I ono što isto veseli je da 10% građana više je riješilo zadatak koji je nekako predstavljao korist diversifikacije u svrhu zaštite od rizika, ali opet mislim da je to donekle povezano opet i sa inflacijom. Ljudi su tu shvatili da jednostavno čuvanje novca, što se kaže, ono, u čarapi ili na banci, na nekakvoj štednji i tako dalje, nije dovoljno za nekakvu zaštitu bogatstva. Možda je taj iznos na računu je u apsolutnom iznosu isti, ali ne može kupiti isti broj proizvoda i usluga, dakle, zbog inflacije, tako da ljudi su shvatili da moraju te novce negdje investirati. Često su to, naravno, na našem podneblju nekretnine, ali evo, vidimo da ljudi sve više investiraju na financijskim tržištima, tako da to također veseli. Tako da, evo, nekako ono suma sumarum tog financijskog znanja je da to iskustvo s inflacijom nam je dalo taj nekakav najviši skok i shvatili smo da jednostavno moramo imovinu i podijeliti na različite imovinske klase kako bismo je bolje zaštitili od raznih rizika, pa tako i od rizika inflacije. Dobro, ali evo, ne možemo ne primijetiti poražavajući loše rezultate vezane za složeni kamatni račun. Znači, još jednostavni kamatni račun ljudi donekle shvaćaju i jednostavno, ja bih rekla, ono, pogotovo i koji su u minusu, razumiju da im banka zaračunava i to prilično visoku kamatu na takve stvari. Međutim, složeni kamatni račun koji je suština u investiranju, ono, osnova bez koje ne možete, bez razumijevanja složenog kamatnog računa, praktično ne možete razumjeti ni benefite koje vam investiranje donosi, a što će biti tema jednog od naših podcasta, možda već sljedećega, je upravo tu taj izračun, a tu smo tek 30% ljudi to zna primijeniti. Tako da, evo, tu je ogroman, po meni, prostor za napredak i čak smo se pogoršali nešto u tome, tako da, evo, naš rad nije pridonio, ajmo reći, povećanju ovog dijela, ali možda, evo, nakon što ćemo snimiti ovaj podcast i samo podcast o složenom kamatnom računu, možda će se neke stvari promijeniti. Tako da, mislim, ta složena kamata nije intuitivan koncept nikome. Evo, čak i, ne znam, i ti i ja, Sandra, da ti neko kaže investiraš toliko i toliko na toliko godina s tolikim prinosom, koliko će ti biti nekakav krajnji iznos na računu, ne bi znali izračunati bez kalkulatora u velikoj većini slučajeva, jel, postoje tu nekakvi trikovi kad pričamo o jednokratnim uplatama, možda ćemo o tome i pričat, ali evo, dosta niske rezultate što se tiče složene kamate, tako da, evo, na budućem podcastu budemo definitivno tu temu obradili malo detaljnije. Dobro, evo, možemo onda na sljedeću komponentu, to je ponašanje. Ja bih rekla, ti i ja smo
po prirodi škrti prilično, pa nas to spašava i nemamo tih nekakvih, i volimo ovaj, brojke, volimo analize, pa s te strane smo možda i metodični u upravljanju našim financijama, tako da rekla bih jedino što evo, kad gledamo rezultate, u prosjeku smo se tu čak i pogoršali, ako se ne varam, da, ne previše, nije to, ali na nekih 53 bodova, prije smo bili par godina ranije na 55, znači generalno ljudi nešto sad općenito lošije upravljaju svojim financijama. Evo, ono kao što smo rekli, slični su ono, strukturi i problemi, probleme koje imaju, ne znam, mlađi ili stariji ili ljudi koji žive u manjim sredinama, to je sve isto. Kao što smo rekli uvodno, ali evo, ajmo pogledati, znači, što to čini financijsko ponašanje, kakvi su tu rezultati. Generalno, evo, dosta ljudi kaže donosi samostalno ili zajedno s nekim drugim odluke o novcu, znači ljudi su aktivni u tom svom upravljanju novcem, 86% plaća račune na vrijeme, što je isto visok postotak, znači tu nemamo nekakvog nediscipline s te strane, 70% ljudi dobro razmisli prije kupnje, što je, rekla bih, isto priličan postotak, 68% vodi računa o financijskim poslovima, 63% vodi svoj kućni budžet. E sad, pitanje je što to je kućni budžet, pričali smo malo zadnji podcast, ljudi često ono, prate samo troškove pa kažu vodim budžet, ali zapravo malo planiraju, što je moja neka sugestija. 56% prati, evo, tu je ono potrošnja, 55% odvaja novac za svakodnevnu potrošnju, i ono što sam primijetila i u ranijim istraživanjima, evo i sad, tek 47%, znači ispod 50% ljudi ima ikako postavljene financijske ciljeve i teži njihovom ostvarenju. Generalno ja sam iznenađena prilično visokim ovdje postocima, očekivala bih niže, ali očito tu nismo ovaj, na razinama nekih drugih zemalja, evo, kasnije ćemo komentirati kako neke druge zemlje možda imaju rezultate, ali generalno ja bih rekla ovo postavljanje financijskih ciljeva, što je zapravo početak nekakvog možda upravljanja financijama, tu nismo nekako, ne briljiramo, evo, kako bi ti komentirao? Da, tako je, neka od ovih postotaka su relativno visoki, ali opet, ja mislim da nije dovoljno, recimo, da samo 56% ljudi prati svoju potrošnju, na primjer, to znači da gotovo pola građana nema pojma koliko troši, što je onako vrlo bitna strana te jednadžbe, ali gotovo svi znamo koliko zarađujemo, jel, pogotovo ako su to nekakvi, ovaj, ako su to nekakva fiksna primanja, plaća, jel, i tako dalje, a evo, pola građana ne zna uopće koliko iznosi ta druga strana jednadžbe, i uvijek govorimo koliko je to bitno, imali smo već i podcast na tu temu, dakle, to je nekako i preduvjet i za financijsko planiranje, pa je to možda zato i velik dio razloga zašto, evo, rekla si sama, da manje od pola ljudi uopće ima ikakve financijske ciljeve dugoročne, jel, koje postavlja, tako da mislim da je općenito to nekako postavljanje ciljeva u životu je dosta bitno, ne samo zato što je dokazano, jel, da nekako će i dovesti do barem veće vjerojatnosti ostvarivanja toga cilja, pogotovo ako su ti ciljevi i napisani, jel, vlastoručno, to su istraživanja pokazala, nego više nam pokazuje nekakav put kojim ćemo se kretati. Ali ja sam više nekako mišljenja da bi nam ciljevi trebali biti više kao nekakav svjetionik, znači da nam ukazuju gdje moramo ići, a da su zapravo te nekakve dobre navike, ono što radimo gotovo svakodnevno je zapravo ono što nas vodi do ostvarivanja toga cilja. Tako da, evo, mislim da to vrijedi i u drugim aspektima života, a pogotovo u financijama. Evo, ne znam koje je tvoje mišljenje na tu temu. Pa definitivno. Mislim, ja sam gledala, evo, i pričala sam na nekim webinarima, podcastima, slično, gdje neke ciljeve koje sam sebi postavljala da ih ostvarim možda u godinu dana, nisam ostvarila u toj godini, ali kad sam pogledala, kao što si rekao, zapisujem te stvari, pa kad sam si pogledala unatrag, skužila sam da sam ih zapravo ono, možda napravila u 2 godine ili u 5 godina, ali sam ih ostvarila, i kao što si rekao, to je neki svjetionik prema kome ideš, a ako ne znaš gdje ideš, onda ono, svaki će te put tamo odvesti, jel? Znači jednostavno ono, ja bih preporučila generalno životne ciljeve zapisati, a onda nema praktično životnog cilja koji nema u sebi komponentu, rekla bih, financija, jel, odnosno malo ih je vjerojatno takvih. Tako da treba na njima raditi, to je ono kao jel, ono, zdrava prehrana, neki cilj da smršaviš, moraš imati nekako orijentire i nekako, i onda nakon toga ide nekako ponašanje, neke navike koje usvajaš.
Da, tako je. Ok, evo možemo prijeći možda na treću komponentu, dakle, odnos prema novcu. Meni je to osobno nekako najapstraktnija, ajmo reći, komponenta tog mjerenja financijske pismenosti. I evo, ukupno gledano, smo se tu nešto poboljšali, dakle, prema ovom istraživanju, 3 postotna boda više, dakle, 59% bodova su građani ostvarili na ovom istraživanju, ono što se tiče te komponente odnosa prema novcu. Trendovi su opet vrlo, vrlo slični, znači opet osobe koje su mlađe, koje su slabije obrazovane, imaju nešto nižu razinu nekako tog zdravog odnosa prema novcu. Također tu su, evo možda prvi put i spomenuti Istra, Primorje, Gorski Kotar, koji imaju nešto nižu ocjenu zajedno opet sa Sjevernom Hrvatskom. A evo možda meni barem iznenađujuće, Banovina, Kordun i Lika imaju najvišu tu ocjenu odnosa prema novcu. Koji su razlozi, ne znam, možemo špekulirati, ali evo, ta područja su možda nešto ekonomski možda nisu toliko razvijena kao neka druga područja, pa su možda ljudi i navikli da moraju svoje resurse iskoristiti najbolji mogući način, tako da evo, barem pretpostavljam, odnosno špekuliram da je to barem dio razloga zašto ima nešto tu višu razinu. Također, evo, nekakvi stavovi, to, taj dio je možda, barem meni je frapantan, kaže 25% građana živi za danas ne misleći na budućnost, znači, ono, živimo u momentu što možda nije loša za neke stvari, ali za financije ipak trebalo bi barem razmišljati, jel, što će biti za koju godinu, a pogotovo za mirovinu i te nekakve dugoročne stvari, dok recimo, evo, vrlo, vrlo slično kaže 33% građana preferira trošiti novac danas nego dugoročno štedjeti, dok opet 1/3 radi suprotno, jel? Od toga pretpostavljam da ova preostala trećina radi kombinaciju jednoga i drugoga. Tako da evo, vidimo da, ja bih rekao, tu i dalje nekako dobar postotak građana opet ne misli dugoročno, to se opet možemo i nadovezati na ove ciljeve koje smo bili spominjali, ali također tu su neki koncepti poput buduće vrijednosti novca koje možda građani nisu svjesni. Dakle, nisu svjesni da svaki euro koji odvojimo danas, koji investiramo, će vrijediti više za nekakvih 2, 5, 10, 20 godina. Tako da evo, mislim da treba to definitivno malo više osvijestiti u društvu. Da, ja sam mislila da ovi koji više vole štedjeti, a manje trošiti, da smo to samo ti i ja, ali evo ima nas 1/3 ispitanika. Da. Ja bih rekla da je i ova opet inflacija dosta pridonijela tome, kao što smo rekli, ljudi ono možda u neznanju kamo s tim novcem idu kao jel, ono, kupovat neka dobra, što i generalno i nije loše kad se pričalo svojevremeno kad je bilo ono doba hiperinflacije, to pamtim, možda ja bila sam mala, ali pamtim ponašanje svojih roditelja gdje si novac morao doslovce preko noći pretvoriti u nešto čvrsto i opipljivo jer ti je već sutradan izgubio ono značajni dio vrijednosti. To su baš preko noći su se događale te velike promjene i onda su ljudi ono navrat nanos kupovali jel, od uređaja po kućama do automobila. Međutim, to danas nije slučaj, ja bar mislim da nije, jer se radi ono o nekim potrepštinama i vidjeli smo da zapravo ono u maloprodaji rastu i u Americi i kod nas i potrošnja generalno i putovanja. Znači ljudi možda i to je uzrok i ovaj COVID i lockdown gdje su ljudi naprosto se sad još možda i više ponašaju mahnito nego prije, jel? Znači u tom dijelu potrošnje. I generalno taj stav, ono danas želim da mi je dobro, a za sutra će se već neko pobrinuti, to je taj neki koncept osobne odgovornosti, odnosno neodgovornosti, koji mislim da isto često u njega spominjemo, tako da ima tu prostora, rekla bi, ovdje kod nas ima generalno najviše možda prostora, ako gledamo rezultate ovog istraživanja, da nekako osvijestimo da to sutradan će doći. Evo, ja sam imala 20 godina, pa sad odjedno sam se probudila s 50, promijenilo se ono, preko noći sve, jel? I od toga da možda trebaš, imaš neko vjerojatno ono djecu, pa imaš u nekoj su dobi da ih još trebaš pomagati, pa onda evo dođu i stariji roditelji kojima trebaš možda i financijski pomagati. Tako da brzo stvari postanu drugačije, jel? I ako nisi za to spreman, živjet ćeš teško, pogotovo evo, sa ovim stavom još u mladim danima,
ne piše ti se dobro, evo ja samo to mogu reći, i puno ljudi kroz život puno zarađuje, ali onda uvijek je pitanje što od toga ostavljaju sa strane, i ti ja zagovaramo da to bude ako je moguće, koliko god je moguće, znači startati s malim, a onda povećati kroz vrijeme, jer će ti to, bit ćeš sam sebi zahvalan kasnije. Tako da ne možemo dovoljno naglasiti bitnosti nekakvih zdravih navika, dakle čak i kretanja i sa manjim iznosima što je moguće ranije. I sama si bila rekla, postavljamo ja i ti nekakve ciljeve, ne ostvarimo ih uvijek, ali ono kad odzumiramo i pogledamo, joj da vidim šta sam, koji sam cilj postavio ili postavila 2019. ili 2014. pa vidim gdje sam sad, jel onda nekako ti je puno draže da si ovaj, da si išla u pravom smjeru barem kroz cijeli taj period. Tako da evo, šta si rekla, ja se slažem s tobom, dakle taj odnos prema novcu možda je najveći prostor je tu za napredak naših građana, tako da budućnost na nas svima dolazi i to puno brže nego što to često mislimo. Tako da evo, želiš možda iskomentirati povezanost ove tri komponente, evo po meni je to isto dosta zanimljivo na samom kraju istraživanja. Pa da, kažem, spomenula se na početku, znači nema korelacije, morate, to jest niska je korelacija, znači na svakoj komponenti morate posebno i odvojeno, možete posebno raditi da bi ukupno svoju financijsku pismenost podigli. Ono što bi komentirala je da je generalno je, znači, veća razina obrazovanja dovodi do veće razine financijske pismenosti. Tako da, znači, ako ima komponenta na kojoj se može puno raditi je ta. Druga, naravno, koju mi isto potičemo je da povećate svoje izvore zarada ili dodatne zarade kroz zarađivanje. Ljudi onda, kažem, imaju neki višak koji onda gledaju možda sačuvati od inflacije, oplemeniti, pa će kroz to nešto eventualno i naučiti o investiranju. Postoje investicije s koje se mogu sa malim iznosima startati. Tako da najmlađe na njima još možemo, iskreno mislim bila su i bit će, ja bih rekla, jedna od tema sigurno kako unaprijediti tu financijsku pismenost. I ovo što ti i ja radimo i pišemo sigurno nije dovoljno, jer treba sustavno raditi, da li je to nekakve su škole, osnovne, srednje, možda čak i vrtići i neki programi financijskog opismenjavanja koji su potrebni da bi se ove mlađe, ajmo reći, bolje pripremilo za život. Jer već ono, imaš 19 godina, zapravo si na pragu, možeš ili ideš još, ne znam, studirati ili ideš već raditi, znači tu su neki prvi novci već u igri i sa prvom plaćom ili drugom moraš već početi razmišljati i o penziji, uvjetno rečeno, znači za one dane, za neku budućnost kada ne budeš mogao više raditi. Tako da generalno, ono, da sumiramo, u financijskom znanju smo se unaprijedili, ali ostaje taj veliki jaz, odnosno nerazumijevanje složenog kamatnog računa, pa ćemo mi nastaviti to malo popraviti. Financijsko ponašanje, tu imamo prilično prostora, a naročito prostora imamo u ovom unapređenju odnosa prema novcu. Da, tako je, rekla si već, edukacija je to ključ, možda treba najviše raditi i sa mladima, čak i počeš i od vrtičke i nekako školske dobi, nekakvi najjednostavniji koncepti od toga razlikovati, recimo želju i potrebu i općenito da djeca shvate da nije novac nepresušan, znači da treba znati s njim upravljati. Danas ipak se puno češće koriste kartice, tako da djeca recimo ne rukuju s novcem više toliko koliko prije, pa možda nemaju toliko ni dotica, jel? Sa tim nemaju uopće... ne shvate uopće da su nešto dali, jel? Kad su nešto kupili, misli, joj, samo prislao mi karticu, to je to, dobio sam besplatno, jel? Ipak ti novci od negdje dolaze. Tako da ti neki koncepti, mislim da se mogu još od najmlađe dobi lagano uvoditi. Nažalost, su roditelji odgovorni za to trenutno. Nema nekakvog sustava kroz formalni obrazovni sustav koji će tome naučiti. Ali isto tako ne treba zaboraviti i nas nešto malo starije, pa čak i najstarije građane koje smo vidjeli da dosta tu kaskaju. Danas postoje brojne mogućnosti kako se educirati, mnogi od njih su u potpunosti besplatne. Evo, mi se stvarno trudimo da velika većina toga što radimo, tog sadržaja koje kreiramo je besplatna, tako da evo, pozivam vas da nas onda i podržite u tome, tako da se preplatite na naš kanal, možete nas pronaći na YouTube-u i na brojnim audio podcast platformama.
Da, evo, mi ćemo dati svoje. Ne znam, za kraj možda evo da iskomentiramo još samo kako stojimo u odnosu na druge, jer ni u drugim zemljama nismo, nije to sve tako divno i krasno. Znači, cijeli svijet se bori sa tom nekom razinom niske financijske pismenosti, ali evo, po ovom istraživanju koje gledamo, koje HNB objavila, znači po istoj metodologiji u drugim zemljama, na neki 40-ak zemalja u uzorku, Njemci su najbolji. Iako ja mislim da se i oni bore prilično sa određenim komponentama, ali generalno u Europskoj uniji Italijani najlošiji. Ja sam evo s tobom nešto komentirala da Italijani su možda do unatrag par godina jako slabo poznavali koncept inflacije, pa je to možda i je isto taj, dobili su, ajmo reći, isto tako osvještenje i edukaciju besplatno u zadnjih par godina, ali generalno bi u tom znanju su općenito jel, u financijskoj pismenosti loši. I ovo što smo spominjali da smo u složenom kamatnom računu, možda u nekim svim, kad gledamo komponentu po komponentu, prilično slični u prosjeku, međutim kad gledamo složeni kamatni račun, tu smo daleko ispod prosjeka. Tako da evo, ja se nadam da ćemo, kažem, u nekim skorom podcastu to malo znati bolje objasniti i pomoći ljudima da to razumiju. Ne bi ulazila u detalje, ne znam Toni, ako ti znaš nešto što bi istakao, pa možda da s tim lagano i zatvaramo. Pa evo, što se tiče usporedbe sa drugim zemljama, možda ne čudi da je Njemačka prema tom zadnjem istraživanju bila prva. Prethodno istraživanje mislim da su bile Švedska i Norveška na prvom mjestu, tako da to svakako ne iznenađuje, ali opet s druge strane, lako je imati nekakve izgovore, reći joj pa nemamo mi prihode, recimo ko Njemačka, možda ni takav obrazovni sustav i tako dalje, ali postoje neke države na svjetskoj razini koje imaju vrlo visoku razinu financijske pismenosti, a koje su ekonomski manje razvijene od Hrvatske. Recimo, evo, Tajland je prema ovom istraživanju bio drugi iza Njemačke, tako da evo, meni je to dosta zanimljivo, tako da definitivno može se raditi na ovim temama i nije ekonomska situacija tu odlučujuća, jel? Možda je preduvjet nekako, ali opet građani mislim da imaju danas i mogućnosti da se sami obrazuju što se tiče ovih tema. Da, i evo još jedna zanimljiva stvar, da smo prilično loši u onom dijelu gdje tražimo neovisne izvore za informiranje. Tu smo možda skloni ono doći osnovnom bankaru još uvijek, iako ti ljudi rade svoje, ono, korektno svoj posao, rekla bi da nisu kvalificirani za davanje financijskih savjeta koji su širi od onoga što konkretno same banke mogu ponuditi. Ali evo, ili tu uopće se ne konzultiramo ili možda konzultiramo se u nekakvom financijskoj instituciji koja ne nužno gleda, kako bi rekla, širinu cijelog našeg financijskog života, a u ostalom i ono što nam nudi nam vlastite proizvode i usluge, tako da evo i tu se ti i ja neki način borimo da osvijestimo i pokažemo šta je sve moguće. Tako da ja bih rekla, ono, u ovoj svakoj komponenti ima prostora, ali evo, na nekima više, na nekima manje. Tako je, ovo što si spomenula, kako jako puno ljudi dalje traži savjet u bankama, to je slično kao otići kod frizera i pitati treba li mi nova frizura, znači naravno da ti treba, tako da treba to imati na umu. Nekako mi uvijek idemo sa ciljem da ljudima damo znanje, odnosno vještine, da sami upravljaju svojim financijama, mislim da je to ključno, da ljudi mogu sami razlikovati financijske proizvode, investicije i tako dalje, da sami donose na kraju dana svoje odluke. To je nekako ono ideal kojem si trebamo, po meni barem, težiti. Pa da, i evo, možda za kraj ja bih iz nekog drugog istraživanja izvukla neki zaključak, a to je da ono, ljudi koji su financijski pismeniji više razmišljaju o toj nekoj svojoj budućnosti. Recimo, što je zanimljivo, isto tako imaju diverzificiraniju imovinu u svom portfelju, znači nemaju onu jednu investicijsku klasu kao to što obično mi imamo, jel, ciglu ili depozit u banci, i generalno ono bolje upravljaju, jel, svojim svakodnevnim financijama. Tako da po meni tu svako od nas treba vidjeti gdje eventualno ima rupe, što u znanju, što u ponašanju, što u tom odnosu, i jednostavno na tome raditi, tako da se evo, nadam da će ovi podcasti koje snimamo od nedavno u tome pomoći. Tako da, tu ja najčešće vidim nekako prostora za napredak kod te financijske imovine, znači investiranje na tržištima kapitala. Tu definitivno dosta kaskamo za ti nekakvim razvijenim zemljama Europske unije, tako da to je jedan od načina na koji se danas stvarno vrlo lako i sa vrlo niskim iznosima može barem početi malo pomalo diversificirati imovinu.
Dobro, evo ja mislim da smo danas dosta i brojki iznijeli i naših stavova, a i vrijeme nam je projurilo, tako da ja predlažem privodimo kraju. Evo, pozivamo vas da pogledate i naše prethodne epizode, snimat ćemo i dalje u ovom nešto kraćem formatu, iako ovaj je bio nešto malo dulji, ali se nadam da evo, potražite nas i na svim podcast platformama, tko ne voli nas baš možda gledati na video, i vidimo se u sljedećoj epizodi. Pozdrav svima. Ćao.